Dobar dan, pratite par minuta za portala Dan. Spriječen je pokušaj atentata na ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog od strane elitne grupe Čečenske paravojske, objavili su ukrajinski zvaničnici. U toku je sedmi dan ruske invazije na Ukrajinu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da je skoro 6.000 Rusa ubijeno u prvih 6 dana invazije, da Moskva i Kremlj neće moći da zauzmu njegovu zemlju bombama i vazdušnim udarima. Kijevske vlasti namjerno odlažu pregovore sa Rusijom, kaže poslanik Državne dume Mihail Šeremet. Prva runda pregovora između delegacije Ruske federacije i Ukrajine održana je 28. februara na teritoriji Bjelorusije. Prema pisanju medija, druga runda pregovora mogla bi da se održi danas. Potpredsjednik građanskog pokreta URA Filip Adžić kazao je da očekuje da će lider te stranke Dritan Abazović u srijedu dobiti mandat za sastav nove evropske vlade. On je kazao da smatra kako se samo jedno ime vrlo jasno iskristalisalo kao potencijalni kandidat za sastav buduće vlade. To je Abazović. Ja očekujem da će on sutra dobiti mandat za sastav nove evropske vlade, ocijenio je Adžić. Ukoliko bilo ko drugi, a ne VD predsjednika Skupštine Crne Gore Strahinja Bulajić, pokuša da zakaže sjednicu, to bi osim grubog kršenja poslovnika produbilo političku krizu u Crnoj Gori i državu uvelo u dodatnu nestabilnost, kazao je portparol Pokreta za promjene i poslanik Demokratskog fronta Nikola Bajčetić. Kako je kazao, izvođači radova koji planiraju da tu ideju realizuju moraju da znaju da Strahinja Bulajić danas štiti Ustav i izbornu pobjedu 30. avgusta 2020. godine, te da je napad na Strahinju Bulajića napad na Demokratski front.